Mesna zajednica Adaševci započela je radove na rekonstrukciji zgrade Doma kulture. Radovi su u prvoj fazi, trenutno je u toku skidanje crepa sa krova. Do kraja godine trebala bi da se završi ova faza, nakon koje sledi renoviranje unutrašnjosti zgrade. Druga faza se očekuje u narednoj budžetskoj godini, naravno uz pomoć lokalne samouprave. Ona podrazumeva unutrašnje uređenje i presecanje vlage. Savet mesne zajednice planira u narednom periodu da rekonstruiše i malu salu Doma kulture, koja je svima na usluzi koju koriste svi Adaševčani. Zgrada Doma kulture godinama unazad nije renovirana. Samim tim ovaj projekat će biti na dobrobit svih meštana sela.